Vest koja je objavljena u pojedinim medijima u Srbiji da će njeni građani moći da uđu u Crnu Goru na nekim graničnim prelazima bez PCR testa je netačna, objavila je vlada Crne Gore. Lažna vest objavljena je popodne u više medija u Srbiji o navodnim promjenama režima ulaska putnika u Crnu Goru preko pojedinih graničnih prelaza. Nema nikakvih promjena epidemioloških mera koje su na snazi, saopštila vlada Crne Gore.